Dobro veče, poštovani gledaoci. Gledate TV Info, televizije GLS. Zona odgovornosti policijske stanice Srbac je na površini od 453 km2, gdje živi ukupno 23.000 stanovnika, od kojih su 95% Srbi, 1% Hrvati te 4% Bošnjaci. Opštinu, pored užeg gradskog jezgra, čini 37 naseljenih mjesta, kao i 16 mjesnih zajednica sa ukupno 5.207 domaćinstava. Dužina državne granice prema Hrvatskoj je 42,5 km riječnog toka Save. Za bezbjednost ovog područja zaduženo je 58 uniformisanih radnika, 7 ovlaštenih radnika krim policije, 7 radnika na određenim poslovima i 11 ostalih radnika na civilnim poslovima ili ukupno njih 83. Prioritet u radu policijske stanice Srbac u 2002. godini bilo je očuvanje povoljnog stanja bezbjednosti prvenstveno lične i imovinske, sigurnosti građana te drugih društvenih i privatnih dobara. Pošto je kriminalitet društvena pojava koja najviše narušava stanje bezbjednosti, radu u ovoj oblasti poklonjena je nužna i značajna pažnja. Prema analizama policijske stanice Srbac u toku 2002. godine ukupno je zabilježeno 99 krivičnih djela, što je za 10 djela manje u odnosu na prethodnu godinu. Od tog broja 62 krivična djela učinjena su od strane nepoznatog izvršioca. Radeći na rasvjetljavanju navedenih krivičnih djela u toku prošle godine, rješeno je 26 krivičnih djela ili 42% od ukupnog broja koja su učinila nepoznata lica. Prema analizi policijske stanice Srbac, najviše krivičnih djela, 19, zabilježeno je u decembru mjesecu prošle godine, dok su nedjelja i srijeda dani u kojima se dogodio najveći broj krivičnih djela. Od ukupnog broja krivičnih djela najviše je učinjeno u Srbcu, 28, dok je manji broj po ostalim naseljenim mjestima na području opštine. Kada je o vrsti krivičnih djela riječ, najviše je ugrožavana imovina i to u 65 slučajeva. U toku 2002. godine u izvršenju 99 krivičnih djela učestvovalo su 73 lica, od kojih su dva maloljetnika, 28 ih je do 30 godina starosti i 43 preko 30 godina starosti. Prema radno-socijalnom statusu najviše je zanatskih radnika, njih 30, bez zanimanja i zaposlenja 13, poljoprivrednici 9, a zanimljivo je da je među kriminalcima i 4 studenta i jedna domaćica. Od ukupno 73 lica, njih 57 prvi put čine krivično djelo, dok su 16 lica povratnici za koje se može reći da su profesionalci. U najvećem broju krivičnih djela u toku prošle godine posljedica je bila materijalna šteta, koja se procjenjuje na ukupan iznos od 222.440 konvertibilnih maraka. Pored materijalne štete bilo je i posljedica po lica, i to u jednom slučaju smrtno stradalo lice, u 8 slučajeva teške tjelesne povrede i u 6 lakše tjelesne povrede. Ipak, upoređujući stanje bezbjednosti u oblasti kriminaliteta pod kontrolom policijske stanice Srbac sa onim u okruženju i prema standardima u drugim dijelovima svijeta, može se reći da je na području opštine Srbac ono na zadovoljavajućem nivou. Ipak, u borbu protiv kriminaliteta, pored policije, neophodno je angažovanje i drugih organa i subjekata društva. Ako bude zainteresovanih roditelja, Dječji vrtić Naša radost Srbac će, shodno zahtjevu Javnog fonda Dječje zaštite Republike Srpske, organizovati pripremnu nastavu u okviru igraonice za djecu uzrasta 6 i 7 godina. U predškolskoj ustanovi Naša radost u Srbcu već nekoliko godina radi igraonica za djecu uzrasta 3 do 7 godina. Finansiraju ju je roditelji koji mjesečno po djetetu za igraonicu treba da izdvoje po 25 konvertibilnih maraka. Djeca u igraonici borave svakodnevno po 3 sata i sa njima rade vaspitači ove ustanove. Trenutno u okviru igraonice u Srbačkom vrtiću boravi 15 mališana. Ako bude zainteresovanih roditelja, Dječji vrtić Naša radost će u saradnji sa Javnim fondom Dječje zaštite Republike Srpske organizovati pripremnu nastavu u okviru igraonice za djecu uzrasta 6 i 7 godina, odnosno onu djecu koja naredne školske godine kreću u školu. Pripremna nastava bi trebalo da traje 2 mjeseca, a finansirali bi je jednim dijelom Fond Dječje zaštite, a drugim roditelji djece. Fond bi obezbijedio jedan dio potrebnog didaktičkog materijala. Rad igraonice bi trebalo da počne najkasnije do kraja ovog mjeseca, a za buduće prvačiće bi imao višestruki značaj. Prije svega, spremni bi i bez bojazni krenuli u školu
i suočili se sa novim obavezama, što je stvari i jeste cilj ovakve vrste igraonice. Isplata dječijeg i materinskog dodatka za februar mjesec ove godine počeće u petak 14. marta. Za korisnike priznatih prava na dječji dodatak za drugo i četvrto dijete, ovaj dodatak za februar mjesec iznosit će 24,72 konvertibilne marke, dok će visina dodatka za treće te djecu iz člana 23, odnosno djecu ometenu u razvoju, djecu bez roditeljskog staranja te djecu pod starateljstvom, iznositi 46,35 maraka. U petak bi, prema najavama iz Javnog fonda dječije zaštite u Bijeljini, za jedan dio korisnika trebalo da počne isplata ostatka duga iz marta i aprila 2001. godine za drugo dijete. Iz Centra za socijalni rad Srbac obavještavaju i poslodavce kojima je odobren reprogram duga i zato posjeduju rješenje Poreske uprave da imaju pravo na refundaciju naknade plate za porodilje čije je porodiljsko odsustvo u toku. Uskoro bi građani Srbačke i drugih opština trebalo da mogu koristiti pravo zaposlenih roditelja djece sa psihofizičkim smetnjama na rad sa polovinom punog radnog vremena. Pripreme su još uvijek u toku, a zahtjevi za korištenje ovog prava podnosit će se u opštinskim centrima za socijalni rad. Polovinu troškova snosit će Javni fond dječje zaštite. U Centru za socijalni rad Srbac i dalje je u toku podjela bebi paketa za treće po redu dijete u porodici. Ova akcija, podsjećamo, traje od 1. maja ove godine, a na području Srbačke opštine ovi paketi su podijeljeni za 24 novorođenčeta, rođena od 1. maja do sada, a treće su dijete u porodici. Opština Srbac leži na dvije rijeke, pored Vrbasa, koji je samo dijelom plovan. Tu je 43 km rijeke Save koja protiče kroz Srbačku opštinu. Na ove dvije rijeke nalazi se mnoštvo čamaca i drugih objekata koji su trenutno neregistrovani. Stupanjem na snagu Zakona o unutrašnjoj plovidbi, krajnji rok za registraciju čamaca i drugih plovnih objekata je 31. mart ove godine. Nakon tog roka svi neregistrovani čamci bit će uklonjeni sa vode. Na zahtjev Državne granične službe Bosne i Hercegovine nadležni organi Skupštine opštine Srbac dužni su odrediti mjesta za pristanište, to jest za vezivanje plovnih objekata, kako bi se imao uvid i kontrola nad svim plovnim objektima i njihovim vlasnicima. Pregled ispravnosti plovnih objekata vršit će se svake pete godine, a produženje registracije obavljaće se svake godine. Prema podacima Odjeljenja za prostorno uređenje i stambeno-komunalne djelatnosti Skupštine opštine Srbac, prvo registrovanje i uknjižavanje čamca na područje opštine zabilježeno je 1980. godine. Trenutno je ovdje registrovano 6 čamaca i nekoliko brodova koji su u sklopu privatnih preduzeća za eksploataciju šljunka te 3 glisera namijenjena za sport i rekreaciju. Sve detaljnije informacije i uputstva o registraciji plovnih objekata njihovi vlasnici mogu dobiti u kancelarijama Odjeljenja za prostorno uređenje i stambeno-komunalne djelatnosti Skupštine opštine Srbac. Sport. Proteklog vikenda odigrano je prvo kolo fudbalskog kupa Republike Srpske na području opštinskog fudbalskog saveza Srbac. U Novoj Vesi je ekipa Crvene zemlje savladala ekipu Bratstva iz Povelića rezultatom 3:0. Dok je u Kukuljama domaći Mladi Krajišnik savladao ekipu Vrbasa iz Prebljega rezultatom 2:1. Pobjednici iz ovih susreta i ekipa Mladosti iz Bajinaca, koja je bila slobodna u prvom kolu, plasirali su se u dalji kup takmičenja. Na kraju emisije uobičajeni vremenski bilten. Danas je bilo oblačno, ali toplo vrijeme. Jutros u 7 časova u Srpcu je izmjerena temperatura od 4 stepena Celzijusa, a u 13 časova bilo je 17 stepeni. Vazdušni pritisak je 995 milibara. Vodostaj rijeka Vrbasa i Save u Srpcu je u blagom opadanju. Krajem dana očekuje se jače na oblačenje, dok će sutra biti hladno i oblačno vrijeme sa slabom kišom. Poštovani gledaoci, pratili ste TV Info. Hvala vam na pažnji i do gledanja.